Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti Katri televizije. Pogledajmo vijesti dana. Kraj potrage u Turskoj, spasioci iz Srpske ponosni na sve što su uradili. Hapšenja u Banja Luci, pronađen kilogram kokaina. U Prijedoru obilježeno 29 godina od osnivanja 7. odreda specijalne brigade policije MUP-a Srpske. Đokić košarac, Bećirovićeva preporuka o gasu na nivou BiH se neće usvojiti. Miličević, vlada prevarila privrednike i građane, cijena struje mora se smanjiti. Krnjavor, maškare u Štivoru i ove godine atrakcija. Vrijeme, sutra sunčano i toplo, temperatura do 16 stepeni. U razornom zemljotresu u Turskoj i Siriji stradalo je više od 46.000 ljudi. Većina spasilačkih timova iz cijelog svijeta napustila je Tursku, čime je objavljen i kraj potrage za preživjelima. Spasioci iz Srpske koji su se vratili kući poručuju da su ponosni na sve što su uradili u Turskoj. Spasilački napori u potresom pogođenoj Turskoj privode se kraju gotovo dvije sedmice nakon što se 6. februara dogodila najsmrtonosnija katastrofa u novijoj istoriji zemlje, gdje je do sada život izgubilo više od 40.000 ljudi, a računajući i Siriju, ta brojka premašuje 46.000 stradalih. Mnogi se pokraj ruševina mole da samo pronađu tijela kako bi mogli oplakati bližnje. Na granici Turske i Sirije i u centralnoj Turskoj danas su ponovo zabilježeni manji potresi. U Republiku Srpsku vratio se spasilački tim kao i tim od 10 ljudi iz Brčkog distrikta. Vršilac dužnosti direktora civilne zaštite Republike Srpske Milan Novitović, gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Republike Srpske, izjavio da su spasioci Srpske ponosni na sve što su uradili u Turskoj. A to je rezultat zajedničkog rada svih ovih ljudi i ljudi koji su i u istočnom Sarajevu i u Bijeljini i koji nisu iz objektivnih razloga danas mogli biti ovdje sa nama. To je rezultat tima koji je brojao 30 ljudi na terenu i dosta onih ljudi koji su u Republičkoj upravi bili podrška, ali i u ambasadi BiH i u drugim institucijama koje su pomagale ovu misiju Republičke uprave, odnosno specijalizovanog tima za spašavanje iz ruševina. Novitović je naglasio da je na sve njih svakako najdublji trag ostavila akcija spasavanja 11-godišnje djevojčice. On dodaje i da nije izostala podrška predsjednika Srpske Milorada Dodika kao i predsjednika vlade Srpske Radovana Viškovića. Spasilac Željko Janković u Turskoj je bio zadužen za bezbjednost tima. Otišli smo na zadatak u misiju kao predstavnici Republike Srpske, onako kako je to regulisano ustavom i zakonima koji regulišu oblast civilne zaštite, a to je da je civilna zaštita na entitetima. Mislim da smo opravdali naš boravak dole i da smo osvjetlali obraz Republike Srpske. Dole smo izvukli više ljudi čija su tijela čekale porodice da bi obavili sahranu, a spasili smo evo jednu djevojčicu koju je direktor sada spomenuo i tu je bila posebno naše zadovoljstvo i radost. Tu nismo mogli da sakrijemo ni suze. Spasilac Vidosa Pejić rekao je da je ovo velika tragedija za turski narod. Opšti utisak je velika tragedija za taj narod, značajno iskustvo za naše momke, pripadnike. Ovo je prva akcija ovog tipa za ovaj tim. Mislim da smo odgovorili maksimalno korektno u odnosu na naša iskustva do sadašnja. Pored spasavanja djevojčice, na spasioca Nedeljka Božića najveći utisak su ostavili trenuci kada njihov pas tragač Tora locira tijela i kada ljudi zahvaljuju što je Tora pronašla tijela njihovih najmilijih. U Brčko se također vratila spasilačka ekipa koja je 10 dana boravila u Kahraman Marašu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik objavio je na Instagramu da je Srpska ponosna na svoj tim spasilaca koji se vratio iz Turske, te da je on odlučio da svaki član tima bude nagrađen sa po 5.000 maraka za izuzetnu humanost i hrabrost koju su pokazali, ali i patriotizam prema Republici, predstavljajući je u najboljem svjetlu u misiji spasavanja i pomoći nastradalima u zemljotresu. Također donijeli smo odluku da pošaljemo konvoj od 10 šlepera pomoći narodu Turske i Sirije, podsjetio je Dodik. Tursko ministarstvo spoljnih poslova objavilo je danas video u kojem izražava zahvalnost svim zemljama koje su u Tursku poslale timove za pomoć i spasavanje nakon razornog zemljotresa 6. februara. Oko 11.000 spasilaca iz najmanje 88 zemalja učestvovalo je u operacijama potrage i spasavanja, prenosi turska državna televizija TRT. Gotovo dvije nedjelje nakon zemljotresa, mnogi spasilački timovi vratili su se u svoje zemlje. Načelnik Turske uprave za katastrofe i hitne slučajeve AFAD, Yunus Sezer, objavio je da će sve misije potrage i spašavanja za preživjelima završiti večeras, jer više nema nade da ima još živih.
Policijski službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske jutros su u okviru akcije Market lišili slobode 6 lica na području Banja Luke, saopšteno je iz MUP-a Srpske. Kako nezavisne novine saznaju, uhapšeni su Banja Lučani, Boris Grujić, Igor Zarić, Damjan Tepić i Aleksandar Lapčević, kao i Slaven Radinković iz Laktaša i Jovan Šuman iz Prnjavora. Naime, službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske šestorku terete da su počinili krivična djela organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom nedozvoljena proizvodnja i promet opojnih droga. Šest lica su lišena slobode prilikom primopredaje opojne droge i tom prilikom je oduzeto oko 1 kg opojne droge kokain, veća količina novca kojom je trebala biti isplaćena opojna droga i pištolj stoji u saopštenju MUP-a Srpske. Kako se navodi u saopštenju MUP-a, pretreseno je više vozila i lokacija koje koriste osumnjičeni. Sve aktivnosti se provode pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine, a po naredbama suda BiH, navode iz MUP-a Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan rekao je da je akcija hapšenja šest osoba u Banja Luci tokom primopredaje kokaina dugo i planski pripremana. On je novinarima rekao i da se ova akcija i dalje nastavlja. U Prijedoru je danas obilježeno 29 godina od osnivanja 7. odreda specijalne brigade policije, elitne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Tim povodom je služen parastos poginulim pripadnicima odreda u crkvi Svete Trojice i položeni vijenci na spomenik poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata za krst časni ispred spomen ploče u zgradi policijske uprave Prijedor. Riječ je o okupljanju 7. odreda i svih ostalih specijalne policije koji se uz tradicionalno druženje prisjećaju saboraca, poginulih pripadnika odreda i za njihovu najveću žrtvu koju su dali za stvaranje Republike Srpske. Sam odred je učestvovao u brojnim bitkama, najviše u zaustavljanju najjačih neprijateljskih ofanziva. Kroz odred je pošlo preko 400 pripadnika, 65 je što teže, što lakše ranjeno, pokazivali su svoje vrline vojničke i dali su, šest pripadnika je dalo živote i ugradilo temelje Republike Srpske. Ovo vrijeme kad treba još da kažem da su svi naši odredi specijalne brigade bili posebno obučeni i pripremljeni za ratna dejstva i ističemo posebno njihovo djelovanje skupa sa vojskom i narodom Republike Srpske u troku odbrambenog otadžbinskog rata. Moram reći da i ovaj odred kao i svi naši odredi i specijalna brigada policije u tom smislu strane Republike nagrađivane najvećim njihovim priznanjima. Ovo je također prilika kada moramo da istaknemo upravo i na aktivnosti srednog i svih odreda specijalne brigade i svih policajaca, 782 poginula policajca MUP-a Republike Srpske i 144 poginula pripadnika specijalne brigade i 7 evo poginulih boraca 7. odreda, zapravo i stalno moramo da ponovimo i govorimo da je Ministarstvo unutrašnjih poslova zajedno sa vojskom i narodom odbranilo Republiku Srpsku i dalo nam najveću blagodet, a koja se zove sloboda, odnosno Republika Srpska. Tradiciju ove elitne jedinice MUP-a Republike Srpske slijede pripadnici specijalne antiterorističke jedinice MUP-a Republike Srpske. Odred je imao oko 400 boraca, od kojih je 7 poginulih, a 65 lakše i teže ranjenih. Otac poginulog borca Radovana Gligovića. Bio je jako lijep, jako dobar poštar, bio dobar borac i ništa više ja ne bih rekao. Hvala im svima koji su nas pozvali, tako jednom godišnje dolazimo. Hvala svima. Odakle ste? Iz Donjeg Vakufa. Grad Prijedor i Potkozarje su naročito ponosni na 7 pripadnika 7. odreda i ono što je posebno važno da kako vrijeme prolazi sjećanje na njih ne blijedi. Njihova žrtva su naša manet za našu budućnost. Za svoj doprinos u minulom ratu pripadnici 7. odreda odlikovani su ordenom Nemanjića, ordenom Njegoša prvog reda i medaljom Petra Mrkonjića, a u komandi brigade su pojedinačno uručena 2 ordena Nemanjića i više od 25 ordena Karađorđeve zvijezde. Nakon što je bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović predložio ukidanje regulatora za gas u Srpskoj i njegovo uspostavljanje na nivou Bosne i Hercegovine, uslijedile su brojne reakcije zvaničnika iz Srpske. Kažu, zakon o gasu na nivou BiH neće biti usvojen, a Bećirović je postupak još jedan je pokušaj oduzimanja nadležnosti Republike Srpske.
Dejtonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine nadležnost za oblast energetike dodijeljeno je isključivo entitetima, a Bećirovićev prijedlog dio je igre koja traje već dugo godina u nastojanju da se otme još jedna nadležnost od entiteta i prenese na nivo BiH. Poruka je zvaničnika Republike Srpske. Da u Bosni i Hercegovini nema nikakvih problema u snabdjevanju gasom, da se gasna mreža razvija bez ikakvih poteškoća i da za to nisu potrebni nikakvi dodatni propisi, smatra ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić. Prema njegovim riječima, ovo je samo nečija namjera da pokrene još jednu političku igru i da opet odneku dođu neki novi pritisci na Republiku Srpsku i da se Srpska oglašava kao problem Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je donijela svoj zakon o gasu. On je evropski zakon, usklađen je sa evropskim direktivama. Za njega je sekretarijat energetske zajednice, kao i drugi, dali veoma pozitivnu visoku ocjenu i mi imamo u Republici Srpskoj uređenu oblast gasa. Stalni problem tinja u federaciji kod ljudi koji neprestano imaju ambiciju da mijenjaju Dejtonski sporazum, Ustav Bosne i Hercegovine i da Republiku Srpsku proglašavaju za sve nekakvim krivcem ili faktorom opstrukcije. A mi smo evo i po ovom pitanju dokazali koliko smo napredniji u Bosni i Hercegovini od federacije i od mnogih drugih ljudi koji se bave ovim pitanjima u energetici. Da regulator za gas na nivou BiH neće biti formiran, potvrdio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Kaže, prenosa nadležnosti neće biti. Bošnjački član predsjedništva BiH Denis Bećirović ponaša se veoma prepotentno jer zna da pitanje regulatora za gas nije u nadležnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali ga pokušava ponovo nametnuti kao temu. Nikakav regulator za gas na nivou BiH neće biti formiran, nema prenosa nadležnosti jer su za pitanje energetike nadležni entiteti. Da je preporuka bošnjačkog člana predsjedništva BiH Denisa Bećirovića o izradi i usvajanju zakona o gasu BiH apsolutno neprihvatljiva za Republiku Srpsku, potvrdio je i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac. Ističe, ovakva Bećirovićeva inicijativa predstavlja grubi napad na ustavne nadležnosti Republike Srpske. To je klasični populistički prijedlog za koji se unaprijed zna da neće dobiti podršku institucija Republike Srpske i njenih predstavnika na zajedničkom nivou. Moj stav je da je neozbiljno predlagati takva rješenja jer su to metode uzaludnih pokušaja. Zakon o gasu na nivou BiH neće biti usvojen jer je to pitanje u primarnoj ustavnoj nadležnosti entiteta. Nijedno rješenje neće biti upućeno u proceduru bez saglasnosti institucija Republike Srpske. Košarac je dodao i da podržava prijedlog o formiranju zajedničke energetske zajednice Republike Srpske, Srbije i Mađarske, koju su inicirali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Mađarske Viktor Orban. On je naveo da je riječ o ozbiljnom, dugoročnom i strateški važnom projektu, posebno u vremenu globalne krize, koji podrazumijeva zajedničku proizvodnju električne energije i razmjenjivanje viškova. Nakon što su građani Srpske dobili račune za električnu energiju, obračunate po novim tarifama, nižu se reakcije opozicionara iz Srpske. Iz SDS-a zahtijevaju da se cijene električne energije vrate na prošlogodišnji nivo kako bi se izbjegao kolaps života običnih građana Srpske. Kažu, vlada je na ovaj način prevarila privrednike i građane. Poskupljenje struje od 1. januara i novi način obračuna zbunili su građane Srpske, čiji su računi za mjesec januar obračunati po novim tarifama. VD predsjednika SDS-a Milan Miličević kaže, nikada nije dobro kada se povećavaju cijene koje utiču na životni standard svakog pojedinca. Iz SDS-a kažu, povećanjem cijena struje vlada Republike Srpske dvostruko je prevarila građane. Ja u ime Srpske demokratske stranke insistiram i zahtijevam da se cijene dovedu u neki razumniji nivo, da se cijene u bukvalnom smislu smanje, jer ovakav način gdje nema nikakve subvencije za potrošače, bilo da su to fizička lica, bilo da je privreda, kao što to u drugim državama postoji, ne možete očekivati da ljudi budu zadovoljni i da imate lakši život tih ljudi. Miličević kaže, januarski računi za struju posebno su negativno iznenadili pravna lica. Ističe, mrežarina je podignuta za 35%, iako tako nije dogovoreno. To je užasno veliki udar na privredu, užasno veliki udar na one ljude koji rade u tim privrednim subjektima, a onda posredno i na sve ostale, jer se cijene automatski dižu svih proizvoda, pogotovo onih osnovnih životnih namirnica. Opet se kola slome na onima koji su najsiromašniji i to je u bukvalnom smislu, dali smo vam po 100 maraka, mislim na vlast u Republici Srpskoj, za boračke kategorije, za penzionere i ostale, a evo sad vam uzimamo iz džepa to što smo uzeli, ali i to ne samo to, nego mnogo, mnogo više.
Iz SDS-a zahtijevaju da se cijene električne energije vrate na prošlogodišnji nivo kako bi se izbjegao kolaps života običnih građana Srpske. U Banja Luci je održana 7. sjednica glavnog odbora Ujedinjene Srpske na kojoj je analizirana trenutna politička situacija, a raspisani su i unutarstranački izbori. Možemo da budemo zadovoljni stanjem u stranci, aktivizmom i stabilnosti stranke u svim mjestima u postizbornom periodu, poručuje predsjednik stranke Nenad Stevandić. Raspisani su unutarstranački izbori koji će se održati u maju, kada će biti formirani predsjednici, zamjenici i članovi glavnog odbora, poručio je predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić. Dodao je da je na sjednici obrazovano 6 stalnih konferencija partije, koje će u naredna 3 mjeseca izraditi strategiju pod nazivom Strategija nacionalne, ekonomske i demografske platforme Republike Srpske, koja će biti usvojena u Narodnoj skupštini. To su konferencije o lokalnoj samoupravi i lokalnom ekonomskom razvoju koji će voditi Radovica Ćelić, gradonačelnik stanara. Imaće koordinatore među predsjednicima Skupštine i drugim gradonačelnicima, gospodinu Laziju i Šekovića, konferencija o privredi koju će voditi gospodin Milan Trninić, koji je predsjednik i odbora za privredu Narodne skupštine, a koordinator će biti Mirela Kajković-Zeljković, koja je doktor poljoprivrednih nauka. Konferenciju o zdravstvu će voditi doktor Vladimir Krivokuća iz socijalnoj politici, demografiji i sportu. Konferencija o pravosuđu, bezbjednosti i odbranu koju će voditi gospodin Milan Petković i gospodin Milan Kovač iz Trebinja. Konferencija o nauci, obrazovanju i kulturu koju će voditi profesor Natalija Trivić. I konferenciju o europskim integracijama i spoljnoj politici koju će voditi Neven Stanić, Marijana Mojić i Valentina Ketman. Iz Ujedinjene Srpske poručili su da treba da postoji nacionalno jedinstvo, kao i da je privreda ključna stvar za opstanak ljudi. Sigurno je da će i od ministarstva Vlade Republike Srpskog, koje mi vodimo, do, kako se zove, zamjenika ministra civilnih poslova, generalnog sekretara, svih naših poslanika, ljudi po skupštinama gradova, koji su predsjednici skupština, gradonačelnici, da ćemo imati sjajan tim koji će dati puni doprinos u veoma teškom vremenu koje je pred nama. Jaka nacionalna strategija, ubrzan ekonomski razvoj i rad na demografskim pitanjima bit će 3 ključna pitanja rada Ujedinjene Srpske u Republici Srpskoj, poručio je Stevandić. U Štivoru kod Prnjavora juče su održane tradicionalne maškare u organizaciji Udruženja Italijana, koje se na ovaj način priprema za početak vaskršnjeg posta. Već su nedaleko poznate maškare u Štivoru kod Prnjavora. Održavaju se od kada postoji ovo mjesto. Izuzev perioda korone, tradicija nije prekidana ni tokom ratnih godina. Učesnici ove manifestacije, obučeni u maštovite kostime, igrom i pjesmom prema narodnom vjerovanju, istjeruju zle duhove iz sela. Novitet je da svake godine gost na maškarama bude vrtić ili škola sa područja opštine Prnjavor. Ove godine bili su to mališani iz predškolske ustanove Pčelica. Djeca su se oduševila kada su čula, plus što je Franjo donio nekih 300 kostima da djeca izaberu. Evo, već vidimo da ih dolazi dosta i očekujemo najmanje 50-ak Pčelica danas. Kako su se mališanima dopali ti kostimi? Otimali su se za njih, pretežno je to bilo Spider-Man, Batman za dječake, djevojčice su to veoma lako, Elsa, princezica i tako. U štivorskim maškarama nisu važne godine. Maskiraju se svi i svi su jednako veseli i ludo se zabavljaju. Sanda Kozić, inače porijeklom iz Štivora, došla je sa prijateljima iz Udruženja Italijana Banja Luka kako bi podržala ovu tradicionalnu manifestaciju. Bilo je pauze sad dok je bila vrijeme korona, ali ono, svake godine smo pretežno tu ispred udruženja i zato što smo odavde. Kako teku pripreme u smislu svih tih kostima? Pa mislim, vidite. Od ćerke pokupim haljinu, čizmice su moje, iz Italije smo donijeli masku, ovo nosim na plažu, tako da, mislim, ovo je dječja, inače, igračka, tako da, snalazim. Ja se inače snalazim, a i svi ostali, da. Bitno je da nas ne prepoznaju. Stara tradicija, već dugo godina, tako da se svake godine dođemo i maškaramo, obilazimo, veselimo se, družimo se, pijemo, jedemo, plešemo, eto. I odnesemo nagradu. I odnesemo nagradu koja je najljepši. I obožavamo ovo mjesto kad dođemo ovdje. Tako da. I vi ste dokaz da maškare ne gledaju godine? Ne gledaju godine, normalno. Ono je 13. Pa mi se uvijek volimo maškarati, nebitno koliko ima godina. Tako da to nam je u tradiciji. Mještanka Štivora Slavica Andreata kaže da pamti da su maškare u selu održavane i u vrijeme kada je ona bila dijete.
Maškare izgledaju tako što se mještani iz sela maskiraju i onda se okupljaju ovdje. I vi ste danas maskirani. Kako je došlo do toga da se ovako maskirate? Pa svake godine se maskiram, ajde da ne bude ono uvijek isto. Pa tako malo. Znaju on svi ko je ko, ali eto. Maškare se tradicionalno organizuju u oči početka Vaskršnjeg posta katoličkih vjernika. Legenda da kaže da i mačkare same, mi se danas oblačimo u ono što nismo u stvarnosti. I kažu da mačkare goni zle duhove iz sela, tako su naši starci govorili. Sada mi smo to nasledili, nema ništa zapisano da mi možemo reći šta smo nasledili od koga, nego ono što se usmeno prenosilo sa koljena na koljeno. Ja ovo nikad ne bio u stvarnosti, a došao je tu na neku ideju kolega da mi danas, eto, dobio sam ovaj kostim i da ja budem ovo što jesam. U stvarnosti nikad ne bio. Nakon prolaska maskirane kolone kroz selo, zabava pod maskama nastavljena je u omladinskom domu u Štivoru. Maškare su organizovane uz podršku Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i opštine Prnjavor. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo sunčano i veoma toplo vrijeme za ovu dobu godine. Maksimalna temperatura vazduha kretala se do 15 stepeni, a slične vremenske prilike očekuju nas i sutra. Temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 10 do 16 stepeni. Sutra se u Republici Srpskoj tokom dana očekuje promjenjivo vrijeme uz sunčane intervale i umjerenu oblačnost. Maksimalna temperatura vazduha danas je iznosila od 10 do 15 stepeni, dok na sutra očekuje temperatura od 10 do 16 stepeni Celzijusovih. U utorak ujutru pretežno oblačno, jedino na jugu vedro. Tokom dana sunčano uz promjenjivu oblačnost, ali i dalje toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 10 do 17 stepeni, a u nekim krajevima i do 19. U srijedu pretežno vedro i sunčano uz promjenjivu oblačnost i dalje toplo za ovo doba godine. Poslije podne na oblačenje sa sjeverozapada koje zahvata većinu predjela. Maksimalna temperatura vazduha kretaće se od 10 do 17 stepeni Celzijusovih, a u višim predjelima od 5 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno tokom dana sa kraćim sunčanim intervalima. Uveče oblačno u većini predjela. Maksimalna temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 10 do 15 stepeni, a u višim predjelima od 5 stepeni Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Kraj potrage u Turskoj. Spasioci iz Srpske ponosni na sve što su uradili. Hapšenja u Banja Luci. Pronađen kilogram kokaina. U Prijedoru obilježeno 29 godina od osnivanja 7. odreda specijalne brigade policije MUP-a Srpske. Đokić košarac, Bećirovićeva preporuka o gasu na nivou BiH se neće usvojiti. Miličević, vlada prevarila privrednike i građane, cijena struje mora se smanjiti. Prnjavor, maškare u Štivoru i ove godine atrakcija. Vrijeme, sutra sunčano i toplo, temperatura do 16 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.